Dobro večer, poštovani gledalci. Petak je 13. 20 sati 45 minuta. Još jedno izdanje Žive istine. Večeras naš gost, predsjednik Socijaldemokratske partije Crne Gore, Ranko Krivokapić. Dobrodošli. Bolje vas našao. Imate li problema sa sujeverjem i strahom od petka 13? Ne, da, posle vaše emisije svi znaju da je to srećan datum. Što bi znali da je srećan? Za gledalce. Imate da im obećate, znači, neke stvari koje će im... Ne, otkrije mnoge stvari, da obećam. I otkrićete im da ih čeka svijetla budućnost ako će biti srećni posle emisije. Ne, samo ću reći da se trudim da tako bude. A sad kako vam ide, to je druga priča. Otkriće pripada njima. Dobro. Da li nakon proširenja koalicije Bošnjačkom partijom se osjećate sigurnije uoči izbora 29. U suštini saveznici su neophodna stvar i super sili kao što je Sjedinjene Države, kamoli u koaliciji. Imamo tu moć na političkoj sceni Crne Gore da ova evropska koalicija već 11 godina vodi Crnu Goru u najvećim istorijskim uspjesima u mjerilima svakog naroda. Sticanje nezavisnosti, čak vraćanje nezavisnosti, što je vjerojatno teži istorijski proces, daje pouzdanje da ova koalicija dalje pobjeđuje, ali širenje frontova je poželjno ako su izazovi pred nama sve veći. Kad imate krizu koja nema svoj precedent u istoriji, koja je puna neizvjesnosti, onda je širenje tog bloka, a na neki način je to i obaveza iz referendumskog procesa. Prošli izbore smo mi bili ostavili mjesto na listi za Bošnjake. DPS je dobio taj dio liste bio da popuni sa predsjednicima Bošnjačke stranke i u suštini je to za okruživanje referendumskog bloka. Da, ali su oni tada odabrali liberale, a i jedni i drugi nisu htjeli sa koalicijom koja je na vlasti. Šta ih je sad ubijedio, a do duše možda i nije sad red da vas pitam te stvari, ali... Mi nismo vodili te pregovore. Mi imamo odnos sa DPS-om i koalicija DPS-om, naravno poštujući i savez. A u koaliciji DPS bi bio ekvivalent Sjedinjenim Američkim Državama iz vaše metafore s početka odgovora. Pa moguće smo mi tu negdje Evropska unija. Ili sama Engleska? Evropska unija. Dobro. Kao što znate, kao utemeljitelji ideje Evropske unije, jedini živi na političkoj sceni Crne Gore, onda smo vjerojatno Evropska unija u toj priči. Ili dovoljno nezavisan Crna Gora. Za nas je to ipak uvijek najviše. Fino zvuči, međutim nije malo onih koji kažu da je koalicija proširena upravo zato da bi Sjedinjene Američke Države, odnosno Demokratska partija socijalista, Evropskoj uniji, odnosno SDP-u, poslala poruku da u koaliciji nije nezamjenjiva. Na sreću, demokratiji su svi zamjenjivi. I taj postulat na sreću postoji kao želja svih nas. Jedan od bitnih elementa demokratije je smjenjivost vlasti i smjenjivanje vlasti. Tako da i DPS je zamijenjen, kao što znate, koji traje već 20 godina u vlasti. Suština priča je sasvim druga. Želimo da širimo taj front i posle referenduma sa drugima, sa svim onima koji žele pomagati. U raznim oblicima. Mislim da možemo još bolju saradnju ostvariti u parlamentu. Ostvarili smo je skoro na zakon o svojinskim odnosima, 2/3 postigli u predvečere izbora, što pokazuje dodatnu zrelost u crnogorskom parlamentarizmu, koja je dosta lako prošla da nije dovoljno zamijećena, što bi rekli u Hrvatskoj. A s druge strane, želim nam je da kvalitetni ljudi koji žele da uključaju su državne poslove, koji su van partijskih poslova, uđu posle izbora iz svih parlamentarnih partija i taj dio života Crne Gore u susret krizi. Kao što znate, već smo otvorili taj prostor, bili u državnoj revizorskoj instituciji, jedan poslanik SNP je prešao tamo. U diplomatiji već neki ljudi koji su bili prominentni u nekim opozicionim partijama napuštaju politiku jer je to preduslov da biste bili u diplomatiji. Ulaze u te vode u mnogim drugim mjestima i to je dokaz da Crna Gora počinje cijeli kvalitet bez obzira na partijsku pripadnost. Mnogi će ipak reći za sad na kašičicu. Pa za sad prema kvalitetu. Nadam se da će kvalitet da raste i da će biti više prostora. Kad ste rekli